Reći ću prije svega da često o privilegijama, korupciji, o klijentelizmu govorimo kao nekim praksama koje se dešavaju ispod stola, koje se dešavaju u klubovima u Slovenskoj 9, koji se dešavaju iza kamera, ali mi sve češće vidimo ovdje u Saboru da se klijentelizam i korupcija zakonski dovode u situaciju ozakonjenja. Mi ovdje imamo jedan zakon koji će omogućiti, citiram još jedan članak 1. stavak 4. ovog zakona, na postupak osnivanja sveučilišta iz stavka 2. ovog članka ne primjenjuju se odredbe zakona kojim se uređuje osiguranje kvalitete u znanosti i visokom obrazovanju, kojima je reguliran postupak inicijalne akreditacije. Donosimo zakon koji donosi mogućnost da se na osnivanje sveučilišta ne provodi zakon koji bi se trebao na njega provoditi. Da neko ministru Badrožiću dođe i kaže da bi trebalo zaposliti nekog njegovog na sveučilištu, to bismo nazvali korupcijom i klijentelizmom, no ako sa 20 stranica jednog zakona odredimo da se sveučilište bez ikakvog akreditacijskog postupka osniva, onda to nije korupcija, onda to nije klijentelizam. Neki dan smo imali ovdje zakon, izmjene zakona o hrvatskim braniteljima, dakle, gdje imamo istu situaciju. Kad bi neko ministru Medvedu došao i rekao, pa molim te sredi mi nešto da dobijem neku braniteljsku mirovinu, onda bi se to smatralo korupcijom. Ali mi smo sad zakonom doveli mogućnost da sam ministar osniva povjerenstvo i da određuje ko ima pravo na status branitelja, a tko nema. To se zove legalizirana sistematska korupcija. Ovdje, dakle, imamo i pitanje imena sveučilišta Franjo Tuđman. Nakon histeričnih reakcija na prvom, a vidjeli smo i na drugom čitanju, na svako propitivanje uloge Franje Tuđmana u ratu u BiH, postavilo se pitanje treba li se, dakle, pazite, sveučilište obrane i sigurnosti, naglasak je na tome, zvati po Franji Tuđmanu s obzirom na presudu suda u Haškog suda u slučaju Prlić i drugi kojim stoji da je Franjo Tuđman bio sudionik udruženog zločinačkog pothvata s ciljem etničkog čišćenja u BiH. Drago mi je da smo danas dobili prvi puta izravan i nedvosmisleni odgovor na pitanje je li to točno, jer smo do sada dobivali samo histerične reakcije na izrečenu istinu. Ali smo dobili odgovor na pitanje zašto su te reakcije bile histerične i zašto nije dolazilo do bilo kakvog odgovora, dakle da li je ovo točno ili ne, da li smo citirali točno presudu Haškog suda ili ne. Pa imali smo histerične odgovore zato jer kad bi se dalo odgovor na to pitanje, onda bi se trebalo ili lagati ili priznati istinu. Branko Bačić danas je u Saboru lagao, jer je rekao da Franju Tuđmana Haški sud nikada nije proglasio sudionikom udruženog zločinačkog pothvata, to nije točno. U nepravomoćnoj presudi, čiji je zaključak podržalo i sudsko vijeće u žalbenom postupku, nije osporeno u pravomoćnoj presudi suda, rečeno je upravo to. Znači, Branko Bačić i njegova stranka pristali su na poštivanje Ustavnog zakona o suradnji s Međunarodnim kaznenim sudom, kao što su i na taj zakon inkorporirali u hrvatsko pravosuđe. Stoga ću taj dio presude vrlo rado dati onima koji ga osporavaju, i žao mi je da ovdje nije ministar, da pročitaju tu presudu i da zapravo postavimo pitanje u čemu je problem citirati presude Haškog suda u Hrvatskom saboru. Skandaliziranjem umjesto racionalnom argumentacijom dolazimo do situacije u kojoj svako javno kritiziranje pa i benigno postavljanje pitanja ozbiljan rizik za verbalno, pravno pa i stvarno nasilje. A svako propitivanje je dovedeno do samog ruba zakonitosti. Mi smo danas ovdje čuli da je to protuustavno, nisam baš čula da je Franjo Tuđman u Ustavu. To je logični nastavak legalizirane korupcije i sistemski utkane nejednakosti koju HDZ afirmira i promiče, ali se sada dovodimo u situaciju legaliziranja u kojemu obespravljena većina neće imati pristup sveučilištima niti drugim institucijama. Prva replika.